Dvije nestabilne vlade, nemogućnost deblokade sudskog savjeta i ustavnog suda, sporni takozvani zetski zakoni. Sve su to razlozi koji aktualni saziv Skupštine čine najvećim političkim problemom u Crnoj Gori, tvrde u pokretu Evropa Sad. Crnoj Gori treba novi saziv Skupštine. Do novog saziva Skupštine se može doći kroz vanredne parlamentarne izbore i mi želimo da ti vanredni parlamentarni izbori budu što prije. Naš predlog je da oni budu 23. oktobra zajedno sa raspisanim lokalnim izborima u Crnoj Gori. Trebaju nam izbori, treba nam politička stabilnost i treba nam znanje da vlada ovom državom. Podsjećajući na koji način je nastala i koji je sve kadar DPS-a rasporedila odlazeća vlada, u pokretu Evropa Sad smatraju da je njen jučerašnji pad bio jedino moguće rješenje. Vlada koja je juče pala bila vlada DPS-a. I za tom vladom apsolutno ne treba žaliti. Treba okrenuti list. U tom kontekstu zaista pozdravljamo i odluke demokrata, ujedinjene i prave Crne Gore, jer smatramo da su bile jedino principijelno moguće. 43. vlada se grbo rodila, kako je nastala, tako se juče i ugasila. Milatović se osvrnuo i na odlazećeg premijera Dritana Abazovića. Crna Gora je trebala ljude poput njega i on je samo za prethodnih stotinak dana, 4 mjeseca politički sebe potrošio i na taj način je i Crna Gora puno izgubila. Bivši ministri apeluju da se sada ne prave neprincipijelne koalicije, a upitani da li sebe vide u eventualnoj predizbornoj koaliciji, odgovaraju da su im najbliže demokrate, ali... Prva opcija za nas je da mi izađemo samostalno na izbore, mislim da imamo svoj program, da je vrlo jasan. Smatraju da dok se ne pripreme naredni izbori, Skupština treba da izabere makar jednog sudiju Ustavnog suda kako bi se obezbijedila funkcionalnost sistema.